Vojvođanskim poljoprivrednicima dodeljeni su ugovori za poboljšanje stočarske proizvodnje. Namera je da se podigne konkurentnost kroz preradu mleka i mesa, kao i za nabavku kvalitetnih priplodnih grla. Maksimalan izvoz sredstava je bio 2 miliona, tako smo, da smo od tih 15 miliona uspeli da podelimo danas sa vama i potpišemo ugovore za nekih oko 11 miliona. Znači tu će nam ostati 4 miliona. Ovo sve radimo da biste bili konkurentni na surovom tržištu i ulaskom u Evropsku uniju. Svakako vaši ti proizvodi moraju da odgovaraju deklaracijama i da budu konkurentni, kako kažem, na surovom tržištu. Po konkursu o dodeli sredstava za nabavku kvalitetnih priplodnih grla zaključeno je 87 ugovora, a dodeljena su sredstva u visini od 45,4 miliona dinara. Maksimalni izvoz sredstava u ovome konkursu je 2 miliona, minimum je 200 hiljada. Znači 70% od uloženih vaših sredstava dobit ćete povraćaj od pokrajine. To je isto jedna mera koju smo uveli, nadam se da ćemo je i zadržati u narednim godinama, znači da što više kvalitetnih priplodnih grla bude u vašim oborima i da na neki način tu povećate svoju proizvodnju, a svakako da imate i dobit. To nam je još jedan cilj, da ostajete na selu, da pokušate da uposlite svoju familiju, da uposlite još ljudi. U pokrajinskoj vladi navode da je u posljednjih 7 godina dodeljeno više od 125 miliona dinara u ove svrhe. Tim iznosom je obuhvaćeno blizu 100 mini mesara i mini mlekara.